أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahim, Hazreti Halifatul Mesih, peti da Allah bude njegov pomagač, je rekao: na prošloj hudbi sam govorio o Hazreti Ebu Ubejda radijallahu anhu i danas ću da nastavim da govorim o njegovom životu. Borba Jermuk, i Jermuk se zvala ta borba zbog toga, zbog neke doline koja se zove Jermuk. I jedan od velikih borbi u Siriji se tu desila u 15. poslije hidžre, u mjestu Jermuk, kraj rijeke Jermuk. Rimljanska armija imala su 250.000 vojnika, dok je muslimana bilo 30.000 i 1.000 je bilo ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i 500 od njih su učestvovali u bitci na Bedru. Muslimani su povukli svoju vojsku iz grada Hams. Oni su rekli kršćanima u tom gradu: zbog toga što se mi povlačimo iz ovog grada, obećali smo vam zaštitu, mi ćemo vam vratiti tu džaziju radi toga. I oni su vratili džiziju tom narodu, nekoliko stotina hiljada je to bilo u iznosu. I kad su to radili, kršćani su plakali zbog te njihove iskrenosti koju su oni pokazali prema njima. I oni su iz svojih kuća govorili: o vi milostivi vladari kao muslimani, neka vas Bog vrati nama. Kad su muslimani otišli iz tog grada, tada su se Rimljani još više kao imali hrabrosti i onda su krenuli prema muslimanima. Kako god, oni su se bojali te hrabrosti koju su muslimani iz svoje vjere dobivali, i oni su željeli da sklope neki ugovor mira s muslimanima. I onda je taj komandant Vahan rimljanski poslao nekog Đorđa muslimanima da bi on potpisao ugovor s njima. Kada je stigao tu, muslimani su klanjali akšam namaz zajedno i to je ostavilo neki veliki utisak na njega, s kakvom oni poniznošću zajedno klanjaju. Onda je on postavio neka pitanja Hazreti Ebu Ubejdu radijallahu anhu. Jedno je bilo: kakvo je tvoje mišljenje o Isa alejsalamu? Hazret Ebu Ubejda je tada proučio sljedeći ajet. Prijevod tog ajeta je: o sljedbenici knjige, ne pretjerujte u svojoj vjeri i ne recite o Allahu ništa osim istinu. Uistinu je Mesih Isa, sin Merjemin, samo Allahov poslanik i njegova riječ koju je on poslao Merjemi i duša od njega. Zato vjerujte u Allaha i njegove poslanike i ne recite 3. Prestanite, ovo je bolje za vas. Uistinu je Allah samo jedan Bog, on je čist da bi imao sina.
njemu pripada šta god je na nebesima i šta god je na zemlji, a dovoljan je Allah kao staratelj. Onda je Ebu Ubejda proučio sljedeći ajet, prijevod glasi: sigurno Mesihu nikad neće biti mrsko da bude Allahov rob, niti će melekima bliskim Bogu. I taj George koji je došao kao izaslanik rimske vojske, on je rekao ovo su zaista kvaliteti Mesije i on je tada rekao da njihov poslanik, to jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je istiniti i primio je islam. I nije želio da se vrati svojoj armiji, ali Hazreti Ebu Ubejda radijallahu anhu je rekao da Rimljani će misliti da su muslimani prekinuli svoj ugovor i da on treba da se vrati. I rekao je da on se može vratiti njima sljedeći dan sa ovim muslimanskim izaslanikom kojeg je on htio da pošalje njima. I to je Hazreti Ebu Ubejda je pozvao tu kršćansku armiju da vjeruju u jednog Boga, u islamsko učenje koje uči jednakosti. Sljedeći dan Hazreti Halid je otišao, ali njegov odlazak nije bio uspješan i onda rat je počeo. Muslimanke su bile na kraju armije, one su im donosile vodu, brinule su se za ranjene i davale su podršku. Hazreti Esma binti Ebu Bekr, Hazreti Hind bin Utba, koja je primila islam kada je Meka bila pobjeđena. Ona je žena od Ebu Sufjana radijallahu anhu, također Umijaban i ostale su bile jedne od tih žena. Ebu Ubejda prije nego što je borba ta počela obratio se ženama i rekao je: o muđahidat, izađite iz svojih šatora, nakupite kao kamenja i dajte podršku muslimanima da se bore. Danas je vrijeme pobjede i da oni ne smiju da okrenu svoja leđa. Ako vidite da muslimani pobjeđuju, onda vi ostanite na svom mjestu, a ako vidite da se muslimani povlače, onda bacajte ovo na njih, to kamenje kao. Ne dozvolite im da se vraćaju vamo i vraćajte ih u polje, na borbeno polje. I uzdignite svoju djecu i recite im da idu, da žrtvuju svoje živote za islam. Poslije ovoga se Ebu Ubejda obratio muškarcima na sljedeći način: o Allahovi sluge, priđite u službu uzvišenog Allaha, on će da vam pomogne i podarit će vam istrajnost. O Allahovi sluge, budite strpljivi, ovo je zaista način da postanete čisti od bilo kakvog nevjerovanja i ovo je način na koji ćete dobiti Allahovo zadovoljstvo. Nemojte da razdvajate svoje redove i nemojte da budete oni koji započinju borbu. Podignite svoje strijele, postavite svoje štitove i nastavite da veličate Allaha, tako da Allah ispuni svoje volju. I oni su tako bili, naređeno im je da oni ne smiju da započnu tu borbu, ali kad borba počne ne smiju da okrenu svoja leđa neprijateljima. Rečeno je da ova rimska armija da su oni imali veliki krst i bili su od glave do pete, znači zaštićeni u najboljoj opremi. Također oni jedan za drugog su bili svezani za njihove zglobove, tako da oni ne mogu da bježe, znači iz tog borbenog polja. Ili će da postanu mrtvi ili će da ubiju druge. A njihovi popovi su čitali iz Biblije neke dijelove da im kao da povećaju taj neki moral. I ta armija nevjernika je napala isto kao
val iza vala okeanskog napali su na muslimane. Oni su imali oko 200 do 250 hiljada vojnika, a muslimani su imali samo 30.000 i znači počeli su da se bore i prvo su Rimljani bili, imali su kao napredak i počeli su muslimane da znači pomiču nazad. I onda su Rimljani su ispitivali gdje se nalaze ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dali su kao najbolje svoje strijelce da tu najviše napadaju. Oni su znali kad ovi hrabri ljudi, znači ti ashabi budu ubijeni da će ostali da pobjegnu, ali kao rezultat toga je nekoliko ashaba je postalo šehidi tu, neki su također izgubili svoje oči. I kad je ovo vidio Ikrema Ebu Džehel, bin Ebu Džehel, on je sin od Ebu Džehela koji je primio islam kada je Meka bila pobjeđena i koji je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se moli za njega, da njegovi ti prijašnji grijesi budu oprošteni. Ikrima sa nekoliko svojih ljudi je otišao kod Ebu Ubejda i rekao, oni ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su dali toliko službe i žrtvovanja za islam. On je rekao, dozvoli meni još nekoliko ovih ljudi da idemo direktno na komandante te armije. Ebu Ubejda radijallahu anhu je rekao, to je vrlo opasna misija. Ikrima je rekao da to je istina, ali koji drugi kao izbor mi imamo? Da li ti želio da mi omladina ostanemo kao zaštićeni, a ashabi da ginu? Tada Ikrima, pošto je primio islam, on je bio pun tog žara da nešto postigne za islam i on je nekoliko puta pitao da oni 400 njegovih ljudi napadnu taj centar te rimljanske armije. I onda Hazreti Ebu Ubejda radijallahu anhu mu je dao tu dozvolu i oni su tada napali taj centar armije i bili su oni uspješni, kako god mnogi od njih su postali šehidi i oni su ta rimljanska vojska se je povukla do tih nekih rovova koji su oni prije toga iskopali i zbog toga što su oni svezali jedni drugi, noge jedni za druge, oni su mnogi su upali u te rovove. Ako jedan upadne, onda 10 za njih znači bi upalo za njim. I mnogi su se utopili u Jermuk rijeci. 80.000 se utopilo u toj rijeci, a 100.000 je poginulo u borbi. 3.000 muslimana je tad poginulo i to je bila borba Jermuk. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše u vezi Jermuk borbe, u vezi tog kraja kad se borba završila, muslimani su otišli da traže Ikrimu i tu njegovu jedinicu i oni su tu našli da 12 njih je bilo baš teško ranjeno, uključujući Ikrimu. I jedan muslimana kad je vidio Ikrimu u takvom stanju, rekao je, imam sa sobom kesu tu sa vodom, napise. Ikrima se okrenuo od njega i vidio da Hazreti Fazal, sin od Hazreti Abasa radijallahu anhu, je ležao blizu njega, također teško ranjen. Ikrima je rekao, moja čast mi neće dozvoliti da osoba koja je, njegovi preci su toliko žrtvovali u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ja pijem vodu, ta osoba ta čeka žedna, prvo kao dani vodu Hazreti Fazal bin Abasu. I ako išta bude ostalo, onda donesi meni te vode. I tada je taj muslimanski vojnik otišao do Hazreti Fazala, ali on je isto pokazao i rekao na drugu osobu kojemu je više bilo potrebnija ta voda. I onda je isto se to desilo, rekao je idi do sljedećeg, kad je došao ovaj vojnik do zadnjeg tog
I tako kad je došao do zadnjeg vojnika, on je već bio preminuo i opet je došao do Ikrima i tada je Ikrima bio preminuo i svi ostali ti 12 ranjenih. Ljudi iz Sirije su vjerovali u različite religije, pričali su razne jezike i bili su različitih etničkih. Hazreti Ebu Ubejda je postigao tu znači ravnopravnost između svih njih da se osjećaju ravnopravnim. I znači mir se uspostavio tu i svaki jednostavno državljanin je imao znači pravo slobode religije. Hazreti Ebu Ubejda je uspostavio tu svrhu religije i rekao vi ste svi djeca Ademova i braća ste jedni drugima. I onda kao ljudska bića svi su jednaki. I znači mnogo puta se prisvaja to kao da su tad ljudi bili prisiljeni da prihvate islam u to doba, ali to nije istina jer Hazreti Ebu Ubejda je svima dao pravo religije i on je uspostavio zakon tu i svi su bili ravnopravni, svi slobodni da praktikuju svoju religiju. I zbog njegovog ovakvog ponašanja ti Arapi u Siriji su prihvatili islam. I kao što je spomenuto ranije, oni nisu bili znači prisiljeni da prime islam, to je bilo iz muslimanskog primjera i njihovog naravno stvar govorenja o islamu. I također i Rimljani i kršćani su prihvatili islam zbog njegovog visokog morala. Nekoliko dana prije pobjede na Jermuku, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je preminuo i tada je Hazreti Omer radijallahu anhu postao halifa. Hazreti Omer je postavio Hazreti Ebu Ubejdu kao guvernera Sirije i kao komandanta armije. I kada je to Hazreti Omer poslao to pismo, tada je bila znači najveća se borba vodila u to vrijeme i Hazreti Ebu Ubejda nije spomenuo ovo pismo da je došlo i kada je Hazreti Halid radijallahu anhu saznao u vezi ovog pisma, pitao je Hazreti Ebu Ubejdu zašto nisi. Hazreti Ebu Ubejda je rekao razlog zašto nisam rekao u vezi ovoga jeste mi smo bili u najvećoj borbi protiv neprijatelja i nisam želio da niko bude pod stresom radi ovih novosti. Kad su muslimani pobijedili na Jermuku i kada je Halid radijallahu anhu se spremao sa svojom armijom da ide u Irak, Hazreti Ebu Ubejda je zadržao Hazreti Halida sa sobom neko vrijeme i kada je Halid bio spreman da ide, on je rekao ljudima tim da trebaju da budu sretni jer jedan čuvar umeta je sa njima kao njihov guverner. Naravno to se odnosilo na Ebu Ubejda radijallahu anhu. Hazreti Ebu Ubejda je rekao ja sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže da je Halid mač od mačeva uzvišenog Allaha. I oba dvojica komandanta su se tu razdvojila na vrlo lijep način, pun ljubavi i poštovanja jedan prema drugom. Ovo je znači stepen ispravnih vjernika koji nikad ne žele nikakvu čast ili veličanje, niti bilo kakvu poziciju neku ovosvjetsku. Jedina njihova želja je bila da zadobiju zadovoljstvo uzvišenog Allaha i da uspostave Allahovo jedinstvo na ovoj zemlji. I ovi ljudi su najbolji primjeri za nas, ovi odlični primjeri za nas i svaki član odbora u džematu ili svaki Ahmedi treba da se osvrće na ove primjere. Pobjeda nad Jerusalemom je također povezana za Ebu Ubejda radijallahu anhu. Muslimanska vojska je krenula prema Palestini
Komandant je bio Amar bin As radijallahu anhu i on je pobjedio gradove u Palestini i došao je i do Jerusalema i također pobjedio je tu. Hazreti Ebu Ubejda također mu se pridružio sa svojom vojskom. Kršćani su bili u svojim tim tvrđavama i jednostavno kad im je to više nisu mogli tu da ostanu, onda su oni željeli da uspostave mir s muslimanima, da potpišu ugovor, ali da Hazreti Omer radijallahu anhu bude prisutan tome. Hazreti Ebu Ubejda je poslao ove informacije Hazreti Omeru radijallahu anhu i u Rabiul Evelu u 16. poslije hidžre je otišao iz Medine i postavio je Hazreti Alija radijallahu anhu kao emira u njegovom odsustvu. Hazreti Omer je stigao u Džaviju koji je blizu Damaskisa i tu su ga dočekali razni komandanti muslimanske armije. Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao gdje je moj brat. Ljudi su pitali o vođo vjernika, na koga misliš? On je odgovorio Ebu Ubejda. I bilo mu je rečeno da on dolazi. Ebu Ubejda je došao na svojoj kamili, posalamio se sa Hazreti Omerom i pitao je kako se osjeća Hazreti Omer radijallahu anhu. Hazreti Omer je onda pitao sve prisutne da se raziđu i on je krenuo sa Ebu Ubejdom prema njegovoj kući. Kad je ušao u njegovu kuću, vidio je da osim jednog mača, kreve, jedan kao jedno platno i jedna zdjela, njegova kuća je bila prazna. Hazreti Omer je rekao: o Ebu Ubejda, pa mogao si da priuštiš neke stvari. Hazreti Ebu Ubejda je rekao: o vođo vjernika, tada osoba može da se prepusti tim ugođajima i zbog toga on ne želi da ima ništa. U vezi pokušaja Bizantijaca da osvoje Siriju ponovo, rečeno je u 17. posle hidžre da su oni pokušali da ponovo napadnu. Tada su kršćani, Iranci, Kurdi, Beduini u sjevernoj, koji su živjeli u sjevernoj Siriji, otišli su kod Bizantijaca i tražili pomoć protiv muslimana. On je poslao 30.000 vojnika za ovo. Iako je Sad bin Abi Waqas osvojio veliki dio Al Džazire, ali on nije tada uspostavio zakon iznad tih beduina tu i tako ti Bizantijci su imali dosta armije i poslali su 30.000 i plus su ti beduini skupili svoju armiju i oni su tada osvojili Hams i još neki drugi gradovi u sjevernoj Siriji su se kao bili su izloženi toj pobuni. Ebu Ubejda je tad poslao pismo Hazreti Omeru radijallahu anhu i tražio je pomoć. Hazreti Omer je naredio, ispomoć je tad došla njima iz Kufe i Hazreti Ebu Ubejda je se oglasio pred tom armijom, imao je vrlo motivacioni govor. Rekao je: o muslimani, kogod ostane istrajan danas i doživi da vidi svjetlo dana, bit će mu pobjeda data i bogatstvo. Ako god bude ubijen, dobit će blagoslove šehidstva. I svjedočim da sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao da kogod umre u tom stanju da nije idolopoklonik, ući će u džennet. Bitka ta odpočeta, ali Bizantijci su bili poraženi i poslije ovoga bizantijski car, on nije nikad više uspio da pobjedi Siriju. Hazreti Abdullah bin Abbas prenosi kad je Hazreti Omer radijallahu anhu došao do Sarh, to je jedno selo blizu Tabuka i blizu je Sirije i Hidžaza i otprilike je bilo 13 dana hoda do Medine. I prema historijskim
starijim zapisima, tako se ta distanca mjerila. Otprilike je to 1000 milja udaljeno. I kada je tu stigao Hazreti Omer, sastao se sa Ebu Ubejdom, komandantom, radijallahu anhu, i njegovim tim drugovima. Oni su tad informisali Hazreti Omera radijallahu anhu da kuga je u Siriji i on je pozvao ranije muhadžire, ashabe, da se s njima savjetuje. I znači oni su imali različito mišljenje. Neki su govorili da trebaju da nastave, dok drugi su govorili da zato što se tu nalaze znači ashabi koji su bili ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, časni ashabi, da nije u redu da se oni vode u to mjesto gdje ima kuga i kao da je bolje da se oni vrate. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao muhadžirima da oni izađu i onda je pozvao ensarije i pitao ih o njihovom mišljenju. I isto su ensarije imale kao muhadžiri nesloženo mišljenje. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu pozvao starije iz Kurejš plemena. Oni su svi se složili da treba da se oni vrate u Medinu i da ne trebaju da idu u mjesto gdje ima kuga. Prihvatajući njihov prijedlog, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao drugima da će da se vrate u Medinu. Hazreti Ebu Ubejda je onda pitao da li je moguće da neko pobjegne od nečega što je Allah propisao. Hazreti Omer je tad rekao: o Ebu Ubejda, želio bi da je neko drugi te riječi rekao koje si ti. Zaista mi se odmičemo od jedne Božje volje prema drugoj. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: ok, ako imaš kamile i imaju dvije strane na nekoj dolini. Jedna strana doline ima zelenilo i travu, a druga je, znači, nema ništa na njoj. Da li je Allahovom voljom ako ti odvedeš svoje kamile u tu stranu gdje je zelenilo? Ali također će biti isto Allahovom voljom ako ti odlučiš da ih odvedeš na stranu gdje nemaju ništa da jedu. Onda prenosilac govori da tada je došao da je Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu došao tu gdje su oni bili. On je bio zauzet nekim poslom dok su oni zasjedali i onda je on rekao: ja imam odgovor na ovo. Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ako u nekom mjestu postoji neka bolest, ne idite u to mjesto. Ako boravite u nekom mjestu gdje se je pojavila bolest, ne idite iz tog mjesta. Kada je čuo ovo, Hazreti Omer radijallahu anhu se zahvalio uzvišenom Allahu i onda se vratio u Medinu. Iako se Hazreti Omer radijallahu anhu vratio u Medinu, on je bio puno zabrinut jer se ta kuga širila i onda je Hazreti Omer radijallahu anhu pisao Ebu Ubejdi da je on njemu potreban u Medini da izvrši neki vrlo važan posao i kad dobije pismo da treba da dođe u Medinu. U tim direkcijama je bilo: ako dobiješ ovo pismo, a noć je već, ne čekaj dan, nego odmah kreni prema Medini, ili ako dobiješ ovo pismo izutra, ne čekaj noć da kreneš. Kada je pročitao ovo pismo, Hazreti Ebu Ubejda je rekao: znam zašto me vođa vjernika treba, neka mu Allah podari veliku milost, jer on želi da produži život onoga od kojeg život neće, ili je kao pri kraju, ili tako nešto u tom smislu. Njegov odgovor je bio njegov odgovor je bio Hazreti Omeru: o vođo vjernika, kad sam pročitao tvoje pismo, ja sam shvatio koje su tvoje želje, ali molim te, nemoj me tražiti da dolazim nazad i dozvoli mi da ostanem ovdje. Ja sam vojnik muslimanske armije, što je god određeno proći će, ali kako da ih ja ostavim? Kada je Hazreti Omer pročitao ovo pismo, počeo da plače. I onda tu je sjedio među muhadžirima i pitali su ga: o vođo vjernika, da li je Ebu Ubejda preminuo? Hazreti Omer je rekao: ne, ali postoji šansa da će. Hazreti Omer je onda napisao pismo Ebu Ubejdi i rekao da pomjeri tu armiju iz tog mjesta negdje gdje je bolje za njih, u smislu udobnije. Kad bi god bilo koji vojnik preminuo od
kuge i postao šehid, Hazreti Ebu Ubejda bi plakao i molio se da i on postane šehid. Prema jednom hadisu njegova dova je bila: moj Allahu, zar ne postoji dio za Ebu Ubejdu, to jeste da bi on postao šehid. Jedan dan nešto mu se pojavilo na njegovom prstu i on se molio da uzvišeni Allah pošalje blagoslov kroz to na njega. Arbaz bin Sarija prenosi: kada se Ebu Ubejda razbolio od kuge, otišao sam kod njega i Ebu Ubejda mi je rekao: čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao: onaj koji umre od kuge da je kao šehid, neko ko umre od bolesti stomaka je također šehid, neko ko se utopi je šehid i koga kao krov pritisne. U zadnjim momentima svog života Hazreti Ebu Ubejda je rekao ljudima: daću vam jedan savjet i ako se budete tog savjeta pridržavali, bit će to od velike koristi za vas. To jeste, klanjajte svoje namaze, dajte zekat, postite mjesec Ramazan, dajte sadaku, obavite hadž i umru, podstičite jedne druge da radite dobro, obhodite se dobro prema svojim vođama i nemojte nastojati na tome da ih prevarite i nemojte da vaša žudnja prema ženama bude razlog da ćete vi zapostaviti svoje dužnosti. Rekao je: ako osoba bude živa 1000 godina i tada jednog dana mora da ostavi ovaj svijet, isto kao što ja odlazim s ovog svijeta. Smrt je određena svakoj osobi od Allaha i jednog dana svi će umrijeti kako god. Mudar je onaj koji je uvijek spreman za smrt i radi na tome svojoj spremnosti. Preneste selam vođi vjernika, to jeste Omeru radijallahu anhu, i recite mu da sam ja ispunio sve svoje dužnosti. I rekao je: prema mojim uputama ovdje me ukopajte. I Hazreti Ebu Ubejda je ukopan u Jordanu, u dolini Besan. A prema drugom hadisu, Hazreti Ebu Ubejda je putovao iz Džabija do Bejtul Maktas da klanja svoj namaz i tu je preminuo. A prema drugom hadisu preminuo je u Fehru koji je u Siriji. U toku svojih zadnjih dana Hazreti Ebu Ubejda je postavio Hazreti Muaz bin Džabel kao njegovog predstavnika. Hazreti Muaz bin Džabel kaže kad je Hazreti Ebu Ubejda preminuo: o ljudi, nikada nisam vidio nikoga čistog srca, slobodnog od svih od svakog zla, osoba koja je puna ljubavi i saosjećanja od onoga koji je danas preminuo. Molite se da uzvišeni Allah mu podari milost. Hazreti Ebu Ubejda je preminuo u 18. godini poslije hidžre. Imao je 58 godina. Jednom je Hazreti Omer poslao Hazreti Ubejdi 400 dirhama i 400 dinara i rekao je tom svom izaslaniku što je te pare donio, šta je Ebu Ubejda uradio s njima, da mu to da izvještaj u vezi toga. I kada je taj izaslanik dao to Ebu Ubejdi, on je to sve podijelio ljudima i kad se vratio rekao je Omeru radijallahu anhu šta je Ebu Ubejda uradio. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: zahvalan sam Allahu jer je on dao ljude kao što je Ebu Ubejda u islamu. Jednom je Hazreti Omer upitao je ashabe da i te ljude da oni iskažu svoje želje. Jedan je rekao: želim da je ova kuća puna zlata tako da je mogu da ga trošim kao sadaku. Drugi je rekao: želim da je ova kuća puna rubina i bisera tako da to trošim na Allahovom putu i kao sadaku. Onda je Hazreti Omer opet upitao: i šta još želite, kao koje su vaše želje? Oni su rekli: o vođo vjernika, mi ne znamo
šta bi mi trebali, za čim bi trebali da žudimo. Hazreti Omer je rekao, želio bi da je ova kuća puna ljudi kao što je Hazreti Ebu Ubejda bin Đerah, kao Hazreti Muaz bin Džabel, Salimullah bin Hudejfa i Hazreti Huzeifa bin Jeman. Drugim riječima, ljudi kao što su oni bili. Kako su ovi ljudi bili blagoslovljeni koji su dobili Allahovo zadovoljstvo na ovom, a također i na budućem svijetu. Ovdje završavam sa događajima i detaljima u vezi Hazreti Ebu Ubejda. Sada ću da spomenem i klanjam poslije džume neke dženaze u odsustvu. Prvo ću spomenuti profesora Naimuddin Katak Sahib, koji je šehid. Ubijen je 5. oktobra u 1:30 poslije podne. Protivnici Ahmedija džamata su ga upucali. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, svi smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je se vraćao s posla. On predaje na visokom fakultetu nauka. Dvojica neki koji su bili na motoru su ga upucali. On je preminuo na mjestu. On je imao 56 godina, 25 godina je profesor, magistrat u filozofiji je završio i poslije toga je završio doktorat u Kini. Ahmedijat je došao preko njegovog djeda s očeve strane, Rukmuddin Katak Sahib, i njegova nena s očeve strane, i ona je tad u isto vrijeme prihvatila Ahmedijat. Šer Zaman, otac njegove nene, i njegov pradjed je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Obećani Mesija je njemu dao jednu košulju kad se on vraćao iz Kadijana, i dan danas ta je košulja u njihovoj porodici. Njegov otac je bio veterinar koji je u penziji i također je bio volio da piše poeziju. Njegova majka je bila na visokoj edukaciji glavna. Njegov punac je također bio advokat i on je bio kindapovan u 2019. godini i do dan danas se ne zna gdje je on. Sad je Bušra Sahiba, njegova supruga, kaže 7 dana ranije je otišao u Rabvu i posjetio je Behišti Makbara i rekao mi je da bi želio da bude ukopan u to mezarje, ali također je rekao da možda on nije zaslužan da bude tu ukopan. Kako god uzvišeni Allah je ispunio njegovu želju i on je bio ukopan u Rabvi. Naimuddin Katak Sahib, zet Dr. Munir Ahmed Sahib, koji radi u Tahir Heart Institute u Rabvi, kaže da je neki profesor na tome univerzitetu bio veliki protivnik džamata i on bi uvijek pokazivao njegovu sliku i sliku njegove porodice ovim oponentima džamata. I također taj isti profesor je stavljao razne natpise ispred njegove kuće koji pozivaju ljude da budu protiv džamata. Njegov brat ili zet kaže kad je Naimuddin Sahib došao jednu sedmicu prije nego što je postao šehid, ga je posjetio. On kaže, ja sam ga pozvao da jede s nama, ali on je rekao da će da ide da jede iz langar, to jeste ona javna kuhinja koju je započeo obećani Mesija alejhi salam. I rekao je, ti blagoslovi ko u toj hrani se nigdje ne mogu drugo naći. I rekao je da će jesti s njima drugi put. On iza sebe ostavlja svoju suprugu Sadija Nasim Sahiba, 3 kćerke i 2 sina. Jedna njegova kćerka je udata, dok druge 2 su i dalje studiraju. Jedan njegov sin je inženjer, dok još drugi je u školi, školuje se. On se zove Kalimuddin Katak, Nuruddin Katak. Nuruddin Katak, on je u prvoj svojoj godini, a Kalimuddin je inženjer. Navid Ahmed Said, njegov rođak koji služi u džamatu,
on je emir Pešavar džamata, da uzvišeni Allah podari milost na umrlog i da njegovoj porodici podari sabor i strpljenje. Usama Sadek je druga džanaza. On je student iz džamija Ahmedija u Njemačkoj, sin Muhameda Sadik sahiba. Nekoliko dana prije se utopio u Rajn rijeku u Njemačkoj i preminuo je inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Imao je 20 godina kad je preminuo. On je bio najmlađi od svoje braće i sestara. Iza sebe ostavlja 5 sestara, jednog brata i svoje roditelje. S očeve strane Ahmedijat je došao u njegovu porodicu u vrijeme Hazreti Muslimauda radijallahu anhu. Njegov djed i dvojica njegovih braće su prihvatili Ahmedijat. Poslije su njegova dvojica braće od djeda napustali Ahmedijat, ali njegov djed je ostao u Ahmedijatu. Hazreti Šah Muhammed sahib je bio njegov pradjed s majkine strane i Ahmedijat je došao preko njega i njegovog od pradjeda otac, i oni su bili ashabi obećanog Mesija alejhi selama. 1903. su dali bejat u ruci obećanog Mesija alejhi selama. 1989. godine u tom mjestu gdje su njegovi roditelji rođeni u Pakistanu, situacija se pogoršala. Mnoge pobune su se izvršavale protiv Ahmedi muslimana i njegovi roditelji su također prošli kroz te progone. Njegova majka je bila napadnuta, a otac mu je bio optužen, lažno optužen. Onda su oni preselili u Njemačku. On je završio, Usama sahib, ovaj momak koji se utopio, završio je osnovnu školu u Pakistanu i onda kad su došli u Njemačku upisao se u džamija Ahmedija i sad je tek bio završio 3. godinu. Allahovom odlukom on je se vratio svom gospodaru. Njegov otac piše, koliko god da pokušam da opišem njega, neće biti dovoljno jer u svom kratkom životu je postigao toliko toga. On kaže, on je bio uzor djeci i uvijek je provodio svoje vrijeme u učenju i zadnjih 6 mjeseci zbog korone on je od kuće pohađao školu. On je postio mjesec Ramazan, on je predvodio teraviju, planirao je posle raspusta da se vrati u džamija Ahmedija, ali je preminuo. Njegova majka kaže, posjedovao je mnoga dobre karakteristike, vrlo je bio pažljiv i sve bi završavao na vrijeme, bio je vrlo jednostavan i samo bi govorio kad je baš potrebno da se priča. Bio je vrlo poslušan svojim roditeljima, istrajan, imao je veliku disciplinu, pokušavao je da bude dobar u raznim jezicima i veliki je fokus okrenuo prema arapskom, perzijskom, engleskom i njemačkom jeziku. Ferid sahib, nacionalni sekretar za tarbijat u Njemačkoj, piše: Osama je posjedovao mnoge kvalitete, dobre kvalitete. Jedan od toga da je volio da učestvuje u tablik aktivnosti, to jeste širenje poruke Islama. I 3 dana prije svoje smrti putovao je 3 dana sa grupom. Oni su dijelili brošure džematske. Kad bi god bio upitan da te brošure dijeli, nikada nije rekao ne. I sa velikom željom bi on učestvovao. Suheib Nasir sahib, koji je misionar i koji je završio školu u Njemačkoj, piše: iako je Osama sahib 4 godine mlađi od mene, on je bio primjer u neko ko ispunjava svoje namaze na način na koji on klanja. On kaže, često bi dolazio prvi u džamiju, sjedao u prvi saf, klanjao na file i poslije namaza bi ostajao i učio bi zikr.
On je bio od studenata koji bi prvi dolazili u džamiju, a zadnji odlazili. On je bio vrlo ozbiljan u vezi svog školovanja u džamiji, da uzvišeni Allah mu podari svoju milost, uzdigne njegov status i da podari njegovim roditeljima i braći i sestrama sabor. Selim Ahmed Malik sahib je sljedeća dženaza. On je u svom životu bio u edukativnom, obrazovnom smjeru. Poslije penzionisanja on je onda počeo da služi u džamiji Ahmedija UK. 24. septembra u 87. godini je preminuo i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hazreti Malik Nuruddin sahib, koji je bio njegov djed, njegov otac Hazreti Malik Aziz sahib, su oba dvojica bili ashabi obećanog Mesija alejhi salama. Njegova majka je spomenula u vezi njegovog oca porodice da mnogi su mrli u njegovoj očevoj porodici zbog neke bolesti i njegova nena se obratila Hazreti Molvi Hakim Nuruddin sahib u kakvom stanju je bilo njeno dijete. Hazreti Molvi Nuruddin sahib radijallahu anhu je odmah otišao u njihovu kuću i rekao je da dijete ima vrlo male šanse da preživi i jedino molitve sad mogu da ga sačuvaju. I onda Hazreti Halifatul Mesih prvi je otišao kod obećanog Mesija alejhi salama i tražio je od obećanog Mesije da se moli za to dijete i to sreo je obećanog Mesiju na stepenicama Mešćid Aksa i tu ga je zamolio. Onda je obećan Mesija rekao hajmo da obiđemo to dijete i tad je obećan Mesija došao u kuću i stavio je svoju ruku na čelo tog djeteta i rekao ako Bog da, ovo dijete će biti u redu. I tako da je dijete ozdravilo kroz blagoslove dove obećanog Mesija alejhi salama, to jeste to dijete je bilo otac od ovog umrlog čovjeka i živio je do svoje 70. godine. Selim Ahmed sahib je završio svoju osnovnu školu u Kadijan i onda poslije razdvajanja Indije i Pakistana u Sijalkotu je završio fakultet i onda se preselio u Karači gdje je nastavio svoje studije u nauci. 1960. se preselio u Veliku Britaniju i tu je predavao kao profesor na Geološkom fakultetu mnogo godina i imao je čast da služi u raznim odborima u džamatu. 2 puta je imao čast da ide u Pakistan da priprema report za ljudska prava šta se dešava u Pakistanu. 1992. je također i u Velikoj Britaniji, u Španiji predstavljao džamat i kad je Halifatul Mesih IV formirao odbor za uspostavljanje džamije Ahmedije u Velikoj Britaniji. On je također bio u tom odboru i onda je postavljen kad se džamija Ahmedija u Velikoj Britaniji otvorila. On je bio glavni administrator i do 2005. je to služio i također je predavao engleski i historiju o studentima u džamiji Ahmedija u Velikoj Britaniji i to je radio do njegove smrti. Kada je Islamabad bio kupljen pod naredbom Halifatul Mesih IV. Rahmela, Selim Ahmed sahib je tu napravio biblioteku. Bio je vrlo pobožan čovjek, redovan u svojim namazima, postu, vrlo je bio dobar prema svima, imao je elokventan govor, on je pozivao ljude prema Bogu, gostoprimljiv, pobožan i on je bio vrlo predan hilafetu i imao je veliku vezu s hilafetom, za sebe ostavlja suprugu, 3 kćeri i mnogo unučadi. Mi Abdul Wahab sahib, njegov bratić, rekao mu je u 1960. kad se preselio u Veliku Britaniju da njegov otac mu je dao neke savjete. Prvo, da nikada ne izgubi konekciju i vezu s džematom, zato što seli se u Veliku Britaniju, ne treba da se preda tom životu
da uvijek plaća svoju čendu i ovo je vrlo važno da se duša očisti. I treće, ako ga ikad iko upita za pomoć, nikada to ne odbije. I nije važno koliko to će da mu donese poteškoća. Selim Saib je rekao da je uvijek to pokušavao da ispuni ovaj savjet svog roditelja. On također govori, ako ovo nisam čuo od njega, neki je prijatelj rekao da mu je nekad bila potrebna velika suma novca. Selim Saib je prodao svoju kuću da bi pomogao toj osobi. Posle uzvišeni Allah mu je dao još veću kuću. Huzur kaže, on je bio vrlo obrazovana osoba i kad sam ga na početku upoznao, mislio sam da on ima veliko obrazovanje i da podučava engleski, ali posle sam shvatio da on ima veliku iskrenost i pobožnost i da je bio spreman služiti džemat uvijek i da je imao veliku vezu s hilafetom. Što se tiče njegovog znanja, bio je kao hodajuća enciklopedija. Imao je znanja u svakom pogledu, posebno u historiji. Slično imao je veliki interes za englesku literaturu i urdu, a nikada se ne bi hvalio svojim znanjem. Uvijek bi podsticao druge da povećaju svoje religijsko znanje i također sve i ovo obično znanje i političko, znači da u svemu ljudi trebaju da povećaju znanje. Imao je mnogo konekcija u pakistanskom društvu i što je uvijek to stavljao za benefite džemata. Imao također sa ovim velikim političarima u Velikoj Britaniji imao je vezu i Huzur kaže također moj prva posjeta u parlament u Velikoj Britaniji, on je imao dosta s tim da radi u tom organizovanju te posjete. Marwan Gil, misionar u Argentini, piše: Selim Saib je bio toliko poštovan od svih džamija studenata, uključujući mene, ali kada sam završio školu, onda poslije toga jednostavno konekcija s njim na osobnom tom prijateljstvu se uspostavila između njih. I kada sam bio poslan u Argentinu da služim, on je bio vrlo zadovoljan i rekao je: ti si kao prvi tu misionar i zato imaš mnogo posla tu da radiš i moraš da osvijetliš ime našeg džemata i trebaš da propovjedaš vjeru na odličan način, ali što je najvažnije da naučiš njihov lokalni jezik do te mjere da možeš da jednostavno izdaješ u njihovim novinama svoje članke. On je bio vrlo zainteresovan na akademskom stepenu u vezi ovoga. Slično mnogi studenti iz džamije su pisali i također Marwan, misionar iz Argentine, da bi on pozivao studente da dođu u njegovu kuću i također bi im pokazivao njegovu biblioteku privatnu koju je imao i onda bi im govorio kao poklon: zato što ste došli u moju kuću možete da uzmete koju god hoćete knjigu i ovo je moj poklon vama. Selim Saib bi uvijek govorio da džamija Ahmedija nije obična institucija i da Halifatul Mesih ima velika očekivanja. I svi studenti tu koji su prisutni moraju da imaju veliko znanje. Marwan Saib dalje piše, on kaže: prije nego što sam otišao u Argentinu, dao mi je savjet da toliko imam stepen toga jezika u Argentini da mogu da objavim svoje članke u njihovim novinama i također mi je rekao da mu redovno pišem i ako ikad budem kao lijen da to radim, on će da me kontaktira. Uzvišeni Allah podari njemu svoju milost i oprost i ove koje ostavlja iza sebe svoju potomstvo da nastave kao što je on i da ima veliku vezu s džematom, da imaju veliku vezu s džematom uz hilafet i džemat. Poslije džume klanjaću im njihove dženaze u odsustvu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر